tvoja nafaka će doći ili sa jedne ili sa druge strane. Hazreti Alija radijallahu anhu je došao sa devom pred džamiju i rekao jednom mladiću da mu pričuva devu, dok on klanja namaz. Mladić je skinuo jular sa deve i pobjegao. Kada je Hazreti Alija izašao iz džamije i ugledao devu bez julara, pozvao je drugog mladića i dao mu 20 dirhema da ode na pijacu i kupi novi jular. Mladić potrefi na pijaci baš na onog prvog i kupi od njega jular za 20 dirhema. Kada ga je donio Hazreti Aliji i ispričao mu, on reče: ja sam mu svakako mislio dati 20 dirhema za čuvanje deve. Međutim, on se nije strpio i ono što mu je bilo suđeno da zaradi, dobio je, ali na haram način. 26 dana je do Ramazana. Gospodaru naš, uputi nas na pravi put, na put onih kojima si milost svoju darovao, a ne onih koji su protiv sebe srdžbu izazvali, niti onih koji su zalutali. Amin.